koje ponudimo danas za probleme u sistemu obrazovanja obezbijedit će budućnost novim generacijama. Zaključak je prve konferencije o ulozi obrazovanja u razvoju društvene kohezije. Upravo pitanje reformskog procesa obrazovanja dominiralo je konferencijom. Vratiti značaj profesije i povećati plate u obrazovanju, školovati one koji školuju djecu. U procesu reforme obrazovanja za srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine ovo su ključni koraci. Naši odgovori na sistem obrazovanja u ovom trenutku će odrediti budućnost i ovih prostora. Zato se nadam da ćemo, evo ovdje u Republici Srpskoj znam za te napore, vjerujem i federaciju, učiniti sve da sistem obrazovanja zaista reformišemo i da dođe u poziciju da najbolje generacije koje dolaze. Dio ove priče u Srpskoj jeste ideja da se u narednih 5 godina svoj djeci omogući predškolsko obrazovanje, pokrenuti i reformski proces osnovnoškolskog obrazovanja. Prvenstveno smo donijeli plan reformskog procesa razvoja koji podrazumijeva prvenstveno inovaciju nastavnih planova i programa, digitalizaciju udžbenika, stimulativno okruženje, razvoj sporta kao važnog aspekta razvoja djece i ličnosti i naravno digitalizacija. Na trenutnoj sjednici parlamenta Srpske i novi zakon o visokom obrazovanju. Prema riječima resornog ministra, on će značiti oštar zaokret i temelj za decenije koje dolaze. Ti temelji bit će onoliko čvrsti koliko budemo svi zajedno kao društvo polagali i vjere i nade da će se stanje u visokom obrazovanju promijeniti. Ja sam lično ubjeđen da mi u Republici Srpskoj idemo u dobrom pravcu. Da je krajnje vrijeme za istinsko hvatanje u koštac s reformom obrazovanja stavi resorne ministarke u Federaciji BiH. Uloga konferencije jeste da pomogne taj proces. Sume koje se izdvajaju za obrazovanje i za nauku, nemojte molim vas da pričam, to su poražavajuće činjenice. Nama su puna usta obrazovanja i nauke, to je temelj društva, pokretačka snaga, gradimo društvo znanja. Znate li koji se novci izdvajaju? Projekat podrazumijeva učešće ljudi iz raznih oblasti koji iznose ideje i preporuke da bi cjelokupni projekat dobio što konkretnije rezultate. Cilj je da promovišemo društvene vrijednosti, da se borimo protiv nejednakosti, da podržimo solidarnost i društvenu koheziju koji će doprinijeti obezbjeđenju mira. Poruke konferencije održane u Banja Luci bit će predstavljene i na regionalnom nivou. Održana je uz podršku predsjedništva BiH, realizovali su je UNESCO, UNICEF i UNDP.